Pjevačica Ana Bekuta pojavila se na snimanju muzičkog takmičenja Zvezde Granda, a njen dolazak odmah je privukao pažnju. Posebno zbog priča koje su se posljednjih dana širile o njenoj posjeti domu Brene i Bobe Živojinovića. Bekuta je otkrila da joj je kod poznatog para bilo veoma lijepo i da je kao i uvijek dočekana sa puno pažnje i topline. Istakla je da je na snimanje stigla pomalo umorna i pospana, ali dobro raspoložena, te se nasmijala komentarima da je navodno poljubila Bobu, ali ne i Brenu. Na to je odgovorila duhovito, objašnjavajući da se Brena jednostavno nije dala poljubiti, dok je Boba bio raspoložen za taj prijateljski gest. Bekuta se dotakla i priča o tome kako ljudi komentarišu ljepotu njene unuke, što je, kako kaže, posebno raduje. Priznala je da joj je drago kada čuje lijepe riječi o svojoj porodici, jer joj porodica predstavlja najveću radost i ponos. Tokom snimanja desio se i emotivan trenutak koji je ostavio dubok trag na sve prisutne. Takmičarka Ivana Stojević otkrila je prije svog nastupa da joj je majka preminula i da svoju interpretaciju posvećuje upravo njoj. Njen nastup bio je toliko snažan i emotivan da je rasplakao samu Bekutu, koja je jedva uspjela da se obrati takmičarki kroz suze. Rekla joj je da bi na njenom mjestu teško mogla glas da pusti, te priznala da nije planirala da plače, ali da je trenutak potpuno obuzeo. Ovaj događaj pokazuje koliko muzika može da dotakne čovjeka i koliko iskrene emocije mogu da progovore kroz pjesmu.